Hvala ti mnogo, Tanja. Da vidimo kako izgledaju naslovnice za ovo jutro. Evo kako izgleda naslovnica nezavisnog dnevnika Vijesti. Predizborno miješanje karata. Manje stranke pregovaraju o ulasku u saveze ili im se nadaju. Rado bi u koaliciji, a sami ako moraju. Novi spor između državne kompanije i firme Veselina Pejović, EPCG tužio Uniprom za dug od 4,68 miliona. Firma biznismena Pejovića smatra da se taj dug treba prebiti za ustupljene kredite za emitovanje štetnih gasova koje istražuje tužilaštvo. Mariću 40 godina robije, Delić oslobođen optužbe, prvostepena presuda za ubistvo kanadske državljanke Ljiljane Simić. U vijestima na 13. strani priča mulj došao do vrha, kontejneri blokirani. Zbog problema sa tenderom za odvoz u Albaniju, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Budvi na pragu sezone u problemu. Evo nekih naslova iz dana. Na pomolu novi skandal, eksterno testiranje iz matematike posao za policiju i tužilaštvo. Maturanti rješenje dobijali na Viber grupi tokom ispita. Dan piše u gluvoj sobi vlade 3. maja sastanak predstavnika institucija i komisije zbog nepostupanja po preporukama u slučaju istrage ubistva Duška Jovanovića. Tužilaštvo i policija da krenu sa mrtve tačke. I kod njih na naslovnici priča o tužbi. Dakle, PCG traži od Uniproma 4,6 miliona eura za struju, ali i intervju sa bivšim premijerom Zdravkom Krivokapićem koji kaže da sve rade da Spajić ne bude novi predsjednik vlade. I o gradskoj upravi, blokirana služba glavnog gradskog arhitekte. Otvoriti tajne arhive žrtve Golog otoka još čekaju pravdu. To su neke od naslova iz dana i da vidimo neke iz pobjede. Planirali da zaposle još 2837 ljudi, od toga 631 službenik u 2023. Nakon ažuriranog kadrovskog plana, vlada u tehničkom mandatu donijela i djelimični kadrovski plan koji ima naglo uvećan broj sistematizovanih radnih mjesta. Pobjeda piše, Crna Gora nije društvo jednakih pred zakonom. O Uniprom podnio SDT u krivičnu prijavu protiv premijera i ministarke ekologije, te čelnika ekofonda i elektroprivrede, ali pišu i o drskom pritisku Milovića na pobjedu i portal Analitiku. Izvršna direktorica Centra za istraživačko novinarstvo, Milka Tadić-Mijević, moja gošća. Dobro jutro, Milka, dobro nam došla. Evo, krenut ćemo od ovog naslova iz nezavisnog dnevnika Vijesti. Naravno, tiče se parlamentarnih izbora koji se bliže, makar se nadamo je li da će biti. Kaže, naslov, rado bi u koalicije sami ako moraju. DEF ne želi u široke saveze. SNP i druge manje partije tvrde da se spremaju da idu same, ali priželjkuju koalicije. DPS razgovara sa partnerima i, kaže se u tekstu, čeka istraživanja. Kako ti očekuješ da će biti stanje? Ko će sa kim? Pa veoma je teško naravno sada reći ko će sa kim tu. Prije svega, znači, imamo sa jedne strane Demokratsku partiju socijalista i da li će ona ići u ono kako oni zovu suverenistički savez sa drugim manjim partijama. Sa druge strane govori se o građanskom bloku čija bi okosnica trebali da budu ove, da tako kažem, partije koje su nakon 30. augusta tvorile jednu ili drugu vladu. Znači, to bi trebalo da budu URA, Demokrate, Evropa Sad. Šta će biti tu? Očito je da Evropa Sad kao partija koja ima rast, što su pokazali svi prethodni izbori nakon 30. augusta, preferira za sada da ide sama, mada ima i nekih drugih glasova u okviru same Evrope sad. Međutim, ja mislim da je tu ključno za sve ove partije da se pogledaju istraživanja, da se vidi, tako se to radi u normalnom svijetu, da se vidi šta im u stvari donosi najviše koristi. Koji su to, koji, da li neki savezi čine sinergije ili ne čine, da li je bolje ići samostalno ili ići u saveze.
Tako da je to svakako pitanje za te same političke partije, za te same političke subjekte i mislim da bi bilo mudro da svi ovako pogledaju šta je za svakog od ovih činilaca najvažnije. Ono što je najvažnije za građane jeste da ovi izbori proteknu u redu, proteknu u miru, da zaista budu, da kažem, rezultati, refleksija volje građana i građanki Crne Gore, da se nakon ovih izbora formira jedna stabilna vlada, jedna vlada koja će moći da krene u stvarne promjene i suštinsku tranziciju Crne Gore ka normalnom i demokratskom društvu. Ono što mi se čini da je važno da se kaže jeste da u stvari tvrđava koju je Đukanović napravio u ovih više od tri decenije je samo malo dodirnuta. Samo su neki vrhovi taknuti. Recimo, vi, mnoge stvari još uvijek su potpuno netaknute. Recimo, evo, ako govorimo o oligarsima, o novcu, novac je još uvijek ključno i dominantno, znači, pripada, da tako kažem, staroj privilegovanoj klasi. Znači, ekonomija je u njihovim rukama. Ako govorimo o pravosuđu, uglavnom, da kažem, i tu je samo nešto malo, je li tako, onako dodirnuto. Uglavnom je to ono pravosuđe koje je pravila Vesna Medenica i Demokratska partija socijalista. Znači, nismo još došli do reforme. Vidjeli smo da neki ljudi odgovaraju iz tog sistema, da će odgovarati pred zakonom zbog sumnje da su počinili nevjerovatna i strašna djela za recimo jednog sudiju, što samo govori u stvari o bolesti tog sistema. Ako govorimo o policiji, tu je isto samo dodirnut, je li tako, jedan mali, ali kad vidite vi kakva je bila veza između ključnih ličnosti u policiji i kriminalnih struktura i da ta veza je, nažalost, tek počinje pomalo da se raspliće, vidite kako je veliki i ogroman posao pred svima nama, na svim poljima. Znači, Crnoj Gori je prije svega potrebna stabilna vlada. U toj vladi su potrebni ljudi koji zaista žele da transformišu Crnu Goru ka nekakvom, da tako kažemo, normalnom i demokratskom društvu. I zemlji u kojoj, meni se čini, dosad je najviše nedostajalo pravde i slobode. Razumijete? Jer vi ako imate te dvije stvari, ako znate da smo svi isti pred zakonom i ako znate da možete slobodno da iskažete svoje stavove i da zbog toga nećete odgovarati i da mogu da struje različite ideje i da te ideje proizvedu različite dobre projekte, ili to je nešto što je nama potrebno kao društvu. Znači, ko će biti u kojoj koaliciji, ko će i kakav će biti raspored karata, manje je bitno. Bitno je, znači, da mi imamo stabilnu vladu, posvećenu ključnim ciljevima za koje svaka od ovih partija govori da jeste, to je Evropska unija, i da ta vlada zaista krene i sa stvarnim, da rešava stvarne probleme. E sad, nekako, kod naroda brojne su mišljenja, da kažemo, toliko da i oni koji su bili srećni zbog tog 30. augusta, kasnije malo razočarani, sad kad nam dolaze novi parlamentarni izbori i taj dogovor koji je jako teško išao u protekle dvije godine. Da li će to sad biti drugačije? Odnosno, jesu li političari shvatili koja je njihova odgovornost u ovom trenutku? Ja ne znam da li su oni shvatili. Naravno, mnogi su razočarani zbog, recimo, tog rata svih protiv svih, koji je trajao, recimo, odmah neposredno nakon 30. avgusta. Teško vjeruju u njihov dogovor da dobijemo jednu stabilnu vladu. Međutim, ja mislim da su neke lekcije naučene. Prije svega lekcija da ništa nije vječno, da se vlast dobija i gubi na izborima,
da će rezultate koje ste postigli neko sutra mjeriti, da su ljudi, ono što jeste značajno od 30. avgusta, jeste to da zaista glas vaš nešto znači. Nije unaprijed poznat pobjednik i da će se, znači, ocjenjivati političke partije na osnovu rezultata koje su ostvarile. Mislim da je to velika stvar i da politička elita polako uči tu lekciju, da može biti kažnjena i nagrađena na izborima i da će svakako, i čujemo u stvari sve više i više glasova, da je jako potrebno, da su jako potrebni dogovori, i ja vjerujem u šire postizborne koalicije koje će donijeti neku, mislim da bi to bilo jako važno, stabilnost Crnoj Gori. Ali da vam kažem još nešto, znači vi morate da znate sa čim se mi suočavamo. Mi imamo strašno teško nasljeđe, toliko teško nasljeđe. Pazite, jednu državu, jedno društvo u kome vi, ako niste pripadali određenoj političkoj grupi, određenoj političkoj struji, vi ste bili izopšteni i stalno ste bili kažnjavani. Vi jednostavno niste imali šansi. E, to bi bilo dobro da se prekine i da nova politička elita pokaže da vi ne morate da pripadate određenoj političkoj grupaciji, da podržavate određenu političku grupu ili da dijelite njene stavove da biste mogli da imate svoje mjesto u društvu. To je ono što sam rekla, da je nama zaista potrebno mnogo više pravde i da budemo prosto svi jednaki, da svi imamo jednake šanse. Da nas preporučuje za određene pozicije to zato što mi nešto znamo i da nas sa tih pozicija ne možemo biti zato što mi nešto ne znamo. Razumijete? Da imamo jedno zdravo takmičenje. Vi ste recimo ovdje stvorili klasu u kojoj u 5 ruka ili u 10 ruka ili u 10 porodica se slilo čitavo društveno bogatstvo. I ne samo da se slilo, nego su oni to bogatstvo naše koje su stvarale generacije vjekovima potpuno rasturili, uništili. Pogledajte samo te kosture od fabrika koji su ostali iza njih. Pogledajte ovog gospodina Pejovića. Šta je ostalo od tog kombinata aluminijuma koji je bio naš ključ, naš ključni izvoznik, od koga su zavisile desetine hiljada ljudi, čitav jedan reprolanac. Oni su to sve rasturili, uništili, zato što su dali nekom čovjeku koji uopšte ne zna tim ni da upravlja. Razumijete, koji je imao neku dobru ili možda privilegovanu ili određenu poziciju sa nekim. I ne samo da su mu dali tu fabriku, nego sve ono što još ide uz to. I vidite, mi smo obično tako davali fabrike, ne samo nego sve što ide u to. To je znači išlo određenoj privilegovanoj klasi koja je na kraju ostavila nama ne samo kosture od tih fabrika, ne samo radnike koji su nesretnici ostali bez poslova, uništenog zdravlja, uništenih, razorenih porodica, djece koja nisu imala nikakvu šansu u tom društvu. Shvatate, vi ste to sve stvorili u ove tri decenije i sad to treba mijenjati. Kako to mijenjati? Kako sve ponovo postaviti na svoje mjesto? Ja vjerujem da su potrebno nam je jako dugo vremena da postanemo normalno društvo. Potrebno su nam nekolika, sigurna sam, izborna ciklusa i potrebni su nam ljudi koji su posvećeni da rade za opšte dobro, za dobro društva, a ne za dobro samo svoje političke partije. Pomenuli ste na početku kad ste oko pokreta Evropa, sada se tu još ne zna da postoje jedni žele jedno drugi, dakle o formi učešća na privremenim izborima, nije odlučio ni pokretni Evropa sad, tako pišu vijesti. Kažu, čelnici imaju različita mišljenja. Lider PS-a Milojko Spajić zagovara samostalni izlazak, dok zamjenik predsjednika i novoizabrani šef države Jako Milatović kaže da preferira koaliciju baziranu na programskim bliskostima. Vidite, to je sve isto prirodno i normalno, znate. Normalno je, mi smo živjeli u jednoj zemlji. Zato što se vrlo često pominje kao ima taj sukob u pokretu. Ali slušajte, ne mora to da bude sukob, to može da budu različita mišljenja. Svako misli svoje glavne. Mi smo navikli da živimo u državi kojoj je dominantno vladao jedan čovjek,
koji je vladao partijom u kome je vladalo njegovo mišljenje, u kome nije bilo različitih struja ni mišljenja. Vidite, u normalnim demokratskim zemljama, pa normalno je, ljudi koji su okupljeni u jednoj partiji ne moraju svi da misle isto, razumijete? I zdravo je da cirkulišu različita mišljenja i da na kraju neka većina možda u toj partiji se odluči za ovu ili onu stvar. Mi odmah kažemo sukob, ne. Različita mišljenja, zato što mi ne shvatamo da prosto, pa vidite, u mojoj porodici ja se često imam potpuno drugačije mišljenje od mog supruga ili od moje ćerke o nekim stvarima. Oni misle ovako, ja mislim onako. Nekad sam sa nekim od njih u većini, nekad u manjini, nekad donesem ovu odluku, nekad onu. Pa zamislite u partiju koja imate više ovaj... Tako da ja prosto mislim da bi trebalo i mi sami koji posmatramo i koji analiziramo ove političke procese da možda malo drugačije izvješće razmišljamo na drugačiji način. Prosto to su različita mišljenja, različita strujanja. Ja mislim da bi njima bilo najpametnije da vide kako to, recimo, kažu istraživanje, ima zaista odličnih i relevantnih agencija. Ali ima i razlika... Ne, ima izvanrednih agencija javnog mnjenja koje zaista su u nekoliko posljednjih izbornih ciklusa gotovo u promil pogodila rezultate. Znači, jednostavno vidimo, napravimo istraživanje, vidimo šta nam je... Pa vidimo šta su naši programski ciljevi, šta je cilj te partije da ona ima ovoliko ili onoliko, da ona bude, da li ona zaista ima politički bliskih ili nema i tako dalje. Koalicije se mogu graditi prije izbora, mogu se graditi poslije izbora. Ja mislim da je Crnoj Gori jako važno. Kažem, kako je važno da ima stabilnu vladu, tako je isto važno da ima jaku opoziciju koja će zaista da kontroliše vlast, razumijete? I da ima jak, isto tako, civilni sektor, nezavisne medije koje će budno da prate sve ove procese. Jer pred nama su veliki poslovi. Jako značajni i veliki poslovi i svi segmenti društva su nam bitni za te poslove. Evo, oglasio se bivši premijer, kaže sve rade da Spajić ne bude novi predsjednik vlade. On je to rekao u intervju dan. Pa, bivši premijer vjerovatno ima neke svoje informacije i podatke, tako da... U gluvoj sobi vlade, 3. maja, sastanak predstavnika institucije i komisije zbog nepostupanja po preporukama u slučaju istrage ubistva Duška Jovanovića, tužilaštvo i policija da krenu sa mrtve tačke. To je ono što smo, o čemu smo govorili ranije, da je nama, recimo, stvarno neophodna reforma u pravosuđu. Da je to neki minimum za stvaranje nekakvog boljeg društva. Stvarno je strašno da nijedan veliki slučaj kada govorimo o napadima na novinare, i ne samo napadima na novinare, nego i nekim drugim, nije riješen. Ovaj slučaj Duška Jovanovića je teg stvarno, ne samo bivšim vladama, nego i svakoj novoj vladi Crne Gore. To je nešto što mora da se riješi. Ne samo vladi, nego prije svega pravosuđu. Pravosuđe mora da pokaže snagu da riješi ovaj slučaj. I ja sam ubijeđena da iza ovog slučaja stoji neka ruka neke užasno moćne osobe iz Crne Gore. Sigurna sam i da je ta ruka upravo uradila sve da se taj slučaj ne riješi. I ne možda samo jedna ruka, nego više tih ruku. E, vidite, kad mi budemo kadri da rješavamo ovakve slučajeve, onda ćemo biti kadri da, znači, napravimo veliki korak ka stvarnoj tranziciji Crne Gore, ka normalnom društvu. I ne samo ovaj slučaj, ali ovo što smo u ove 2,5 godine vidjeli, šta je ono što je strašno značajni veliki domet promjena od 30. avgusta jeste da je postalo zaista
da tako kažem, vidljivo šta se ovdje sve radilo. Da su se u ponoć zvali neki tužioci, da puštaju neke kriminalce, kakve su sprege bile između ovih narkoklanova i najviših funkcionera, njihove djece u pravosuđu. To je zaista toliko bolno i toliko strašno. I meni se čini da je to najteži teret koji mi nosimo kao društvo. Ta sprega između kriminalnih krugova i najviših predstavnika zakonodavne, pravosudne i izvršne vlasti u ovoj zemlji, to je zaista, zaista zapanjujuće. Zemlja je bila toliko srasla i nije se u stvari ni vidjela nekad granica gdje počinje mafija, a gdje počinju institucije. Evo, imamo još malo vremena, prokomentarisat ćemo i ovu situaciju oko Cetinje izjave gospodina Milovića. Jutro se to također u pobjedi. Ja bih apelovala da stvarno svi ljudi koji su na javnoj sceni vode računa kako i šta kažu i kako govore. Riječi su užasno važne. Sa riječima sve počinje. Sa riječima, poslije nekih riječi, počinju sukobi, počinju nemiri, počinju neredi. Mi smo teških riječi u prošlosti imali itekako. I sjećate li se kad je gospodin Đukanović govorio o deratizaciji neposlušnih medija i tako dalje? To je nešto što treba da bude prošlost. Mi moramo da usvojimo jednu novu kulturu govora. Mi moramo da budemo svjesni svojih riječi i da budemo odgovorni za riječi koje izgovaramo. Isto tako, sa druge strane, mislim da je jako važno da se iz konteksta ne izvlače stvari i tako dalje. Znači, vrlo je važno i ja se nadam da je gospodin Milović naučio sa ovim jednu lekciju i ne samo on, nego i svi drugi koji su na javnoj sceni, da se zaista povede računa o tome kako se govori, što se govori. Posebno u osjetljivom trenutku znamo svi koliko je za Crnu Goru značajno Cetinje i šta je Cetinje i kako je to u stvari simbol gdje u stvari počela simbol u stvari Crne Gore, njene države i tako dalje. To su sve znači jako važne i osjetljive stvari. Ne znam, imamo li još minut? Ima još jedna tema u danu. Vučić, odluka će uticati na odnose dvije države. Dakle, Crna Gora podržala ulazak Kosova u Savjet Evrope. Vidite, to što je Crna Gora podržala ulazak Kosova u Savjet Evrope, to je nastavak njene politike, spoljne politike koja je potpuno usaglašena sa politikom Evropske unije. Ništa se tu nije promijenilo nakon 30. augusta. Ja mislim da Vučić ima jako puno sopstvenih problema, da treba da riješi pitanje Kosova i da mu tu stvarno ono što radi Crna Gora ne utiče presudno na to veliko breme koje Srbije i Kosovo prije svega treba da riješi. Milka, hvala mnogo. Hvala mnogo što si bila naša gošća jutros. Bila je ovo gospođa Milka Tadić-Mijević, izvršna direktorica Centra za istraživačko novinarstvo Crne Gore.